Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Iza linije. Prethodne sedmice igrale su se utakmice 16. finala Kupa Republike Srpske, a mi ćemo pogledati prilog sa utakmice na kojoj smo bili između ekipa FSA Prijedor i branioca titule ekipe Krupe. Fudbaleri FSA Prijedor u okviru 16. finala Kupa Republike Srpske dr. Milan Jelić na stadionu Poljana dočekali su trenutnog lidera MTL prve lige ekipu Krupe. Domaći su krenuli u gotovo najjačem sastavu i pokazali zašto su u ovom trenutku jedna od najkvalitetnijih ekipa na drugoligaškom zapadu, dok je strateg gostiju Vladimir Ilić izmiješao karte u odnosu na prvenstveni duel protiv Omarske. U sastavu Krupe našlo se čak 9 igrača do 21. godine, a upravo je jedan od njih, Kristijan Penić, u 20. minuti doveo goste do prednosti. Na samom otvaranju drugog dijela, nakon odlične akcije iz auta, domaći dolaze do izjednačenja, a strelac je bio Milan Kovačević. Ipak samo nekoliko minuta kasnije Golić je na nepropisan način zaustavio Penića i glavni arbitar Lazić je odmah pokazao na bijelu tačku. Siguran realizator bio je Hadžić, koji je tako Krupu odveo u osminu finala najmasovnijeg fudbalskog takmičenja u Republici Srpskoj. Kao kaže, nama je čast i mi smo počestovani što smo ušli u završnicu kupa dr. Milan Jelić i da smo dobili ovakvog protivnika. Znači, Krupa je jedan klub, ozbiljan klub koji raste iz godine u godinu, premijerligaš, bivši, sada lider na tabeli prve lige. Mi smo realno pružili možda čak i više od naših mogućnosti protiv jedne kombinovane Krupe. I smatram da smo na teškom terenu bili u jednu ruku, bar ravnopravan protivnik u oba poluvremena. Prije svega vam se zahvalim na čestitkama. Jednostavno, utakmica je bila takva kakva je bila po izrazito teškom terenu, iako su stvarno naši domaćini radili sve da ga pripremimo na najbolji mogući način. Mi se teško adaptiramo na teren koji nije, da kažem, dobar za igru, s obzirom da treniramo na plastičnoj podlozi i negdje u samoj pripremi utakmice smo očekivali ovakav razvoj događaja. Imali smo ekipu koja je, da kažem, u tom srednjem dijelu i veznom redu imala dosta trkača, dosta igrača koji su igrali na druge lopte i to se negdje pokazalo ispravno. Prethodnog vikenda širom Republike Srpske igrale su se utakmice 8. kola MTL prve lige Republike Srpske, a jedna od ekipa koja pravi odlične rezultate je ekipa Laktaši Admiral Bet. Upravo danas je naš gost trener ekipe Miljan Bajić. Miljan, je dobrodošao u emisiju Iza linije. Hvala na pozivu i pozdrav svim gledaocima portala Mikromreže. Juče je vaša ekipa savladala ekipu Omarske rezultatom 8-4. Jedan nevjerovatan rezultat. Evo, spremajući se za ovu emisiju, razmišljao sam da razgovaramo o taktičkoj pripremi i kako je prošao taj susret, ali s obzirom da je taj meč završen sa 12 golova, zaista nešto što ne viđemo svaki dan u prvoj ligi. Pa evidentno. Vjerovatno rezultat koji, eto, vidjeli smo podatak, 2005. je palo 11 golova na utakmici prve lige Republike Srpske, sad, evo, borili smo neki taj rekord. Sigurno ne možemo biti zadovoljni ni mi, a ni ekipa Omarske sa odbranom. Ali, eto, efikasna utakmica, lijepa za gledaoce i nadamo se da će biti takvih još utakmica. U 20. minuti rezultat je bio 3-0 za vašu ekipu. I kada su možda mnogi pomislili da je tada završen meč, u stvari tada je počeo, tada su domaći stigli na 3-2, vi na 4-2, a ono što se desilo u drugom poluvremenu zaista je istorija. Pa da, utakmica je baš bila onako, eto, napadi su bili baš efikasni. Mogu reći da većina napada koja je, i šansi koje su stvorene, da su i realizovane. Vjerovatno niko nije ni očekivao, ni mi sami u pripremi utakmice, da će to biti tako. Znali smo da je ekipa Omarske jedna čvrsta ekipa koja posjeduje kvalitet, pogotovo prema naprijed. I na to smo upozoravali jer tri igrača prema naprijed koje igraju, to su Rastoka, Panić i Jačimović, su izuzetno kvalitetni igrači. Ali također smo znali i mane ekipe Omarske i htjeli smo to da iskoristimo. I sve to u tih prvih 20 minuta se i desilo. E onda je došlo do nekog malog pada u igri gdje je Omarska nošena publikom uspjela da se vrati na samo jedan gol za ostatka, gdje smo mi tada teško disali, momentum je bio na strani ekipe Omarske. Ali uspjeli smo vrlo brzo da postignemo četvrti gol i onda nam je to olakšalo. Pogledat ćemo sada sve rezultate 8. kola.
Slavija Željezničar 1-0, Rudar Prijedor Drina 3-1, Sloboda Mrkonjić Grad Ljubić 2-1, Zvijezda 09 Radnik 3-0, Podrinje Famos 0-1, Sloboda Novi Grad Sutjeska 2-0, Modriča Tekstilac 0-3, Omarska Laktaši 4-8 i Kozara Krupa 2-2. Imamo pet priloga sa MTL Prve lige Republike Srpske, a prvi je naravno susret između Omarske i Laktaša. Postavljen je novi rekord po broju postignutih golova na jednoj utakmici Prve lige Republike Srpske. Prije 17 godina navijači u Bijeljini su vidjeli 11 golova, a ove nedjelje u Omarskoj u 93 minute utakmice palo je 12. Utakmicu osmog kola igrali su Omarska i Laktaši Admiral Bet. Oba poluvremena su dobili Laktaši rezultatom 4-2, da bi ukupan rezultat na kraju bio Omarska 4, Laktaši 8. U petoj minuti Škorić uzima loptu na sredini terena, pokušava uposliti Markovića, lopta se odbija do Milojevića koji dodaje Markoviću, a ovaj šalje loptu u praznu mrežu za 0-1. Deset minuta kasnije Stefan Milojević uzima loptu na sredini terena, spušta se u kazneni prostor i matira Jokića za 0-2. Veoma je brz Milojević, tu je njega Jovičić, osvaja prostor Milojević! Pet minuta poslije Škorić ubacuje sa desne strane na glavu Bojanu Markoviću, koji postiže svoj drugi gol za 0-3. Samo nekoliko sekundi kasnije budi se domaćin. Sa vrha kaznenog prostora šutira Ognjen Jačimović i pogađa za 1-3. U 27. minuti korner izvodi Panić, a najviši u skoku je bio Dragan Romanić, koji smanjuje rezultat na 2-3. Ipak 6 minuta kasnije gosti koriste svoju brzinu. Milojević opet probija u kazneni prostor, dodaje Markoviću, njegov šut brani Jokić, lopta se odbija pravo na noge Škoriću, koji postiže svoj prvi gol na utakmici za 2-4. U 51. minuti maestralno slobodan udarac izvodi sa 30 metara David Vuković i ponovo donosi prednost od 3 razlike gostujućoj ekipi. Nije domaćin odustajao. U 65. minuti Panić prolazi po desnoj strani, šutira, lopta se odbija do Jačimovića koji svojim drugim golom smanjuje na 3-5. Ali samo 3 minute kasnije 3-6. Vuković ubacuje, Škorić ostaje sam i glavom dolazi do svog 7. gola ove sezone. U 78. minuti Ratković ruši Radetića, a siguran sa bijele tačke je bio Goran Zelenika za 3-7. Zelenika gol! 7-3 vode Laktaši. Domaći u 82. minuti postižu 4. gol. Ubacio je Rastoka i slobodnog udarca, a pogodio je Lajić. Tu nije bio kraj. U posljednjim sekundama ubacivanje sa desne strane u mrežu posprema Vuković i tako sebi donosi drugi gol na susretu, a svojoj ekipi 8. Omarska je ovim porazom ostala pretposljednja sa 4 boda i u narednom kolu gostuje Tekstilcu, dok su Laktaši 4. sa 3 boda manje od Krupe i u narednom meču dočekuju Kozaru. U Omarskoj je oboren rekord po broju postignutih golova na jednom susretu u Prvoj ligi Republike Srpske, a naredni meč na koji idemo u istočnom Sarajevu, ekipa Slavije savladala Željezničar. Po kišnom vremenu i veoma teškom terenu, fudbaleri Slavije su u istočnom Sarajevu savladali Željezničar Sport Team rezultatom 1-0. U 79. minuti utakmice Stefan Arbinja je šutirao, Aleksa Stupar je još jednom zaustavio taj šut, lopta se samo nakratko odbila, a kapiten Goran Popović je dovoljno spretan da ukliže i gotovo sa gol linije pošalje u mrežu za veliko slavlje domaćih. Slavija je nakon ovog susreta i dalje jedina neporažena ekipa u ligi i nalazi se na 3. mjestu, te u narednom kolu igra veliki derbi protiv Krupe. Željezničar je na 10. mjestu sa 10 bodova i u narednom meču bit će domaćin Rudar Prijedoru. Semberski derbi se igrao u Gljeviku gdje je ekipa Zvijezde 09 savladala doskorašnjeg premijer ligaša ekipu Radnika rezultatom 3-0, pa da pogledamo prilog sa te utakmice. U semberskom derbiju odigranom na stadionu u Gljeviku, fudbaleri Zvijezde 09 su savladali Radnik iz Bijeljine rezultatom 3-0. Domaći su poveli već u 7. minutu golom Dragana Živanovića.
U 52. minuti najviši nakon kornera je bio Emanulah Blažević koji pogađa za 2-0. Deset minuta kasnije domaći ostaju sa igračem manje nakon što je drugi žuti karton dobio Zočević. I pored igrača manje Zvijezda postiže još jedan gol. U 82. minuti katastrofalnu grešku pravi golman Radnika Lakić, a to koristi Blažević te svojim drugim golom postavlja konačan rezultat utakmice. Zvijezda 0-9 Radnik 3-0. Tim iz Etno sela Stanišić je četvrti sa 16 bodova, dok je ekipa iz Bijeljine osma sa 3 boda manje i utakmicom manje. U narednom kolu Zvijezda 0-9 putuje u Prnjavor kod Ljubića, dok se na gradskom stadionu u Bijeljini igra lokalni derbi između Radnika i Podrinja. Nekadašnji šampion Bosne i Hercegovine ekipa Alfa Modriče nastavlja sa lošim rezultatima. Na domaćem terenu su poraženi od ekipe Tekstilca rezultatom 3-0, pa pogledajmo prilog. Kriza nekadašnjeg prvaka Bosne i Hercegovine ekipe Alfa Modriče se nastavlja. Upisali su 7. uzastopni poraz i 7. meč bez postignutog gola. Ovaj put sa stadiona Dr. Milan Jelić bodove odnijela ekipa Tekstilca, koja je pod vođstvom novog trenera Ognjena Koromana došla do prve ovosezonske pobjede. U 7. minuti je pogodio Miljanović za 0-1. Na 0-2 je odličnim udarcem povisio Radić 5 minuta prije kraja poluvremena, da bi konačan rezultat postavio Kušljić u 66. minuti. Modrića je ostala posljednja sa 3 boda, dok Tekstilac ima 3 boda više. U narednom kolu Alfa Modrića gostuje u Foči, dok u Derventu dolazi Omarska. A jedan od derbi susreta ovog kola igrao se u Novom Gradu na stadionu Mlakve, gdje je ekipa Slobode savladala Sutjesku rezultatom 2-0. Jedan od derbija kola se igrao na stadionu Mlakve u Novom Gradu, gdje je ekipa Slobode dočekala Sutjesku iz Foče. Nakon 2 utakmice bez pobjede, izabranici Darka Vojvodića su slavili rezultatom 2-0 i tako nastavili bitku za prvo mjesto. Poveli su u 20. minuti. Kesić je pogodio prečku iz slobodnog udarca, a lopta se pravo na nogu odbila Smajiću koji precizno pogađa za 1-0. Konačan rezultat je sjajnim šutem postavio argentinski internacionalac Fontemaći 5 minuta prije kraja. Sloboda je ponovo druga sa 2 boda manje od Krupe, dok je Sutjeska peta sa 3 boda manje od lidera. U narednom kolu Sloboda gostuje kod Famosa, dok Sutjeska dočekuje Modriču. Nakon šetnji po stadionima u MTL prvoj ligi Republike Srpske pogledat ćemo i stanje na tabeli. Na prvom mjestu ekipa Krupe sa 19 bodova, 2 boda manje Sloboda, Novi Grad i Slavija. Četvrti Laktaši imaju 16 bodova koliko je ekipe Zvijezde 0-9 i Sutjeske, 15 bodova ekipa Rudar Prijedora. Radnik je 8. sa 13 bodova, 9. Famos sa 12, 10. Željezničar sa 10, 11. Kozara ima 9 koliko ima ekipa Podrinja. Na 13. poziciji ekipa Slobode Mrkonjić Grada sa 8, 14. Ljubica 7, 15. Tekstilac sa 6 bodova, po 4 boda imaju Drina i Omarska, a posljednja na tabeli je ekipa Alfa Modriče sa 3 osvojena boda. Miljane, nakon 10 godina ekipa Laktaša se vratila u prvu ligu Republike Srpske i odličan start, četvrti ste sa samo 3 boda manje od ekipe Krupe. Pa jeste izuzetan start za nas. Mi jesmo i u pripremi na početku kada smo pravili ekipu za prvu ligu i kada smo dovodili ta pojačanja. Cilj neki je i bio da imamo konkurentnu ekipu, da možemo svakome da pariramo. Nismo sigurno očekivali da ćemo biti ovako visoko pozicionirani nakon 8 kola, ali smatram da je to zasluženo. Ono što je svakako pohvalno u vašoj ekipi je neka konstantnost, nekakav sistem. Evo, ti si trener već 5 godina, a dugogodišnji si igrač. Da li je to možda savjet i ostalim klubovima da moraju sačekati mladog stručnjaka koji je tu bio mnogo godina da bi došli do rezultata? Pa vidite, vjerovatno klubovi trebali da sačekaju trenera, bio on mlad ili malo stariji, nije bitno, ali jednostavno ne može se rezultat napraviti tako brzo. To je jedan proces. Smatram da kod nas u klubu je stanje stabilno, imam podršku kompletne uprave i zbog toga i ovakvi su rezultati na kraju. Pogledat ćemo sada parove narednog kola.
Krupa u derbiju igra protiv ekipe Slavije, Laktaši Kozara, Tekstila Comarska, Sutjeska Modrića, Famo Sloboda Novi Grad, Radnik Podrinje, Ljubić Zvijezda 09, Drina Sloboda Mrkonjić Grad i Željezničar Rudar Prijedor. Igrate naredni susret protiv vašeg bivšeg kluba ekipe Kozari na domaćem terenu, koja ove sezone igra onako promjenljivo. Evo sada su uzeli brod protiv Krupe, kolo prije su poraženi od Slavije. Kakav tu možemo očekivati meč, s obzirom da je vaša ekipa u prethodna dva kola postigla 15 golova? Pa dobro, svaka utakmica je posebna priča. Mi jesmo evo postigli u te dvije utakmice 15 golova, ali svi se traže još uvijek, sve ekipe su dosta mijenjale u pauzi i onda evo konkretno Kozara, ona ima 4-5 iskusnih pravih igrača, pokušali su i škole da popune to gore i traže se još uvijek, ali sigurno će nam biti nezgodna utakmica. Nema lakog protivnika i ove godine je evidentno da će biti liga neizvjesna. Evo, trener si već 5 godina i borio si se i za opstanak u drugoj ligi Republike Srpske, pa si onda postao šampion, iako je ekipa prošle sezone krenula utakmicu po utakmicu. Tako idete i sada, meč po meč. Ali koji su možda neki dugoročni ciljevi? Pa dugoročni ciljevi su stabilnost. Pre svega stabilnost. Smatramo da grad Laktaš i fudbalski klub zaslužuju da igraju prvu ligu. Cilj nam je generalno svih nas u klubu da omladinsku školu dovedemo na još jedan veći nivo. Dosta stvari je urađeno na infrastrukturnom planu. Sljedeće godine dobija se i taj teren koji je izuzetno bitan s vještačkom podlogom. Tu je potpisan ugovor između Fudbalskog saveza Republike Srpske i grada Laktaši i to će dosta da nam pomogne u samom omladinskom pogonu. Prelazimo sada na aktualnosti u drugoj ligi Republike Srpske, Krupa Zapad. Ovog vikenda na drugoligaškom Zapadu odigrane su utakmice 7. kola, pa pogledajmo sve rezultate. Dubrave Proletir 3-0, Brdo FSA 3-0, Čelinac Crni Vrh 2-0, Borac Šamac Progres 2-0, Sloga Trn Sloga Srbac 2-2, Ukrina Bsk 1-2, Gorica Borac Kozarska Dubica 1-0 i Jedinstvo Polet 5-0. Na tabeli nakon 7 odigranih kola Borac iz Kozarske Dubice prvi sa 16 bodova, drugo plasirana ekipa Jedinstvo ima 15, koliko i Gorica, četvrta Sloga iz Trna sa 13 bodova, 13 bodova ima još ekipe Brda i Borca iz Šamca, 12 bodova ekipa Sloga iz Srpca, 8. FSA 11, koliko ima ekipa Bska. Na 10. poziciji Crni Vrh sa 9 bodova, 11. Čelinac sa 8, 12. Progres sa 7 bodova, Dubrave i Proletir po 6, pretposljednja ekipa Poleta iz Broda sa 4 boda i za sada bez bodova ekipa Ukrine iz Čečave. Mi smo bili na derbi meču između ekipa Gorice i ekipe Borca iz Kozarske Dubice, gdje je domaćin slavio sa 1-0. U derbiju 7. kola druge lige Zapad na gradskom stadionu u Šipovu, Gorica je nanijela prvi ovosezonski poraz lideru na tabeli, ekipi Borca iz Kozarske Dubice. Prije utakmice otvorene su novo izgrađene tribine na stadionu Gorice. Ključni trenutak utakmice dogodio se u 81. minuti, kada povratnik u ekipu Branko Peno pogađa i donosi veliko slavlje svim navijačima na stadionu. Minimalnom pobjedom Gorica je došla do treće pozicije i ima samo bod manje od ekipe Borca. U narednom kolu Gorica gostuje kod Bska, dok Borac dočekuje Jedinstvo. Prijedorski derbi se igra u Hambarinama, gdje je ekipa Brda savladala ekipu FSA rezultatom 3-0, pa pogledajte prilog. Na drugoligaškom Zapadu prijedorski derbi su igrali Brdo iz Hambarina i FSA. Domaćin je slavio na kraju rezultatom 3-0. U 25. minuti Danilo Kuriđa odličnim udarcem dovodi svoj tim u vođstvo. Deset minuta kasnije, nakon prekida u kaznenom prostoru, se najbolje snalazi Vahid Karupović za 2-0. Konačan rezultat svojim drugim golom postavlja Danilo Kuriđa nakon velike greške golmana Milinkovića. Brdo je trenutno na 5. mjestu sa 13 bodova, dok FSA ima 2 boda manje. U narednom kolu Brdo gostuje kod Dubrava, dok FSA dočekuje Čalinac. Na
Nakon Hambarina idemo u Žeravicu gdje je ekipa Jedinstva ostvarila još jednu ubjedljivu pobjedu. Savladali su ekipu Poleta rezultatom 5-0. Na nakvašenom terenu u dosta teškim uslovima za igru, na granici regularnosti, ekipa Jedinstva na domaćem terenu u Žeravici uspjela je uknjižiti nova 3 boda protiv ekipe Polet 1926 iz Broda. Radost domaćim navijačima donio je već u 4. minutu meča Lazar Nišić, koji je poslije odlične asistencije Behare pretrčao cijelu polovinu gostiju iz Broda i poslao loptu iza leđa golmana Srđana Vukičevića. Do kraja poluvremena još jedan gol u mreži gostiju. U 30. minutu poslije izvedenog kornera sa desne strane i nespretne intervencije gostujućeg golmana, Đorđe Nišić se upisao u listu strijelaca. U drugom poluvremenu još 3 gola na radost malobrojnih domaćih navijača. U 52. minutu, pošto se oslobodio čuvara, Lazar Nišić je ponovo savladao golmana Vukičevića. Samo 3 minute kasnije Lazar Nišić ponovo u glavnoj ulozi. Primljenu loptu na vrhu 16-terca precizno šalje pored golmana Vukičevića, koji se ovom prilikom našao u raskoraku. Konačan rezultat postavlja u 75. minutu Srđan Knežević, pošto je bio najspretniji u kaznenom prostoru gostiju. Upućen udarac ka vratima po nakvašenom terenu jedva je prešao gol liniju. Sa novo osvojena 3 boda, Jedinstvo je uspjelo da stigne na diobu drugog mjesta sa samo bodom za ostatka za ekipom borca iz Kozarske Dubice, sa kojim snage će odmjeriti u narednom kolu. Evo Miljane, dugo sezona si igrao i bio trener na drugoligaškom Zapadu. Evo vidimo sada nakon 7 kola ekipa borca je prva koja je prošle godine igrala prvu ligu. Niste igrali prošle sezone protiv njih. Jedinstvo je stalno tu u vrhu, također Gorica i Šipova. Kako vidiš ti ovu ligu za ovu sezonu? Pa pratim koliko uslovi dozvoli obaveze u klubu. Isto smatram da će biti neizvjesna kompletna sezona. Borac Kozarska Dubica se pred kraj prelaznog roka dosta pojačao. Tu vidim u vrhu također ekipu iz Sloge iz Trna. Žeravica za sad izuzetno dobro stoji. Gorica također, jer oni inače kući igraju kvalitetno i evo sad su pobjedili u derbiju. Kakve rezultate možemo očekivati od vaših komšija Sloge iz Trna i ekipe Crnog vrha? Pa Sloga iz Trna smatram da ove godine može da se bori za šampionsku titulu. Oni su zadržali prvi put nakon dugo vremena kompletnu ekipu, doveli 2-3 pojačanja. Vjerovatno će im trebati malo vremena da to sve poslože, ali bit će neizvjesno do kraja. Što se tiče ekipe Crni vrh, oni imaju plan da budu stabilan drugoligaš, imaju izvanredne uslove i sigurno će to i ostvariti. Ono što je svakako najveće razočarenje su klubovi iz opštine Teslić, Proletjer, duži niz godina se bori ovdje za opstanak, a ekipa Ukrajine prošle sezone uspjela se spasiti da ne ispadne ove sezone bez bodova. Evo ti si igrao mnogo utakmica protiv Proletera, ali taj velikan nije na tom nivou. Pa nažalost, eto, Zako je, žao mi je zbog te situacije u Tesliću. Proletjer je stabilan, uvijek bio prvoligaš. Jedna ekipa koja je bila prepoznatljiva, imala je kvalitetne mnoge igrače. Jednostavno naišla su ta turbulentna neka vremena, još uvijek bore se da izađu iz toga. Nadam se da će to uskoro i uspjeti. Pogledat ćemo sada parove narednog kola u drugoj ligi Zapad. Proletjer u Tesliću dočekuje Polet, borac Kozarska Dubica dočekuje Jedinstvo, u Banja Luci Bsk Gorica, u Srpcu Sloga Ukrina, u Kneževu Progres Sloga Trn, u Jaružanima Crni vrh borac Šamac, u Prijedoru FSA Čelinac i u Dubravama Dubrave Brdo. Prelazimo sada u regionalnu fudbalsku ligu Zapad. Ovog vikenda na regionalnom Zapadu igrane su utakmice 6. kola, pa pogledajmo sve rezultate. Slaven Krajina 0-1, Sloga Dipo Svodna 6-0, Budućnost Sloga 4-1, Mladost Lijevče 1-1, Naprijed Bratstvo 2-1, 13 Kojevki Lavuš 1-1 i Plamen Polet Krajišnik 6-2. Na tabeli nakon 6 odigranih kola Plamen i Naprijed imaju 13 bodova, Lijevče 13, Kojevki, Sloga Dipo i Budućnost po 11, Krajina 10, Bratstvo 7, Polet Krajišnik također 7 koliko je ekipa Sloge, 11. Mladost iz Kotor Varoša 6, Lauš i Slaven imaju po 4 i Svodna bez bodova. Mi smo bili na susretu u Grbavcima gdje je ekipa 13 Kojevki igrala protiv Lauša, a konačan rezultat je bio 1-1. Poslije teškog poraza u prethodnom kolu u Dragočaju od Polet Krajišnika, ekipa 13 Kojevki sa mnogo optimizma ušla je u meč 6. kola na domaćem terenu, stadiona Gajevi, protiv ekipe Lauša koja na samom začelju tabele. Međutim, trener Igor Miljević zbog brojnih povreda i žutih kartona na raspolaganju je imao svega 12 igrača.
Na iznenađenje oko 100 domaćih navijača, gosti sa Lauša su u samom finišu prvog poluvremena došli do vodstva. Nakon nespretne intervencije kapitena domaćih Igora Šargića i karambola u 16-tercu domaćina na jednu odbijenu loptu najbolje interveniše David Galić i goste odvodi na poluvrijeme sa vodstvom od 1:0. U drugom poluvremenu domaćini su krenuli daleko agresivnije i ozbiljnije, su prijetili sve do 51. minuta kada u kaznenom prostoru gostiju najviše skače Siniša Radoja i šalje loptu iza leđa golmana gostiju Filipa Ratkovića. Poslije svega viđenog, podjela bodova je najrealniji ishod meča. Evo, danas smo imali osjet kako je teško i nezgodno kad već uđeš u tu drugu trećinu sezone pa krenu povrede, kartoni, odsustva i iz nekih drugih razloga, tako ono, bili smo na broj kao i u prvom kolu, sjećam se ekipa koju smo uzeli 9-0, a vidite sad, dakle, kad ne možeš utakmicu strateški da nadogradiš drugom poluvremenu, jako je teško. Oni naravno kao protivnik dosta čvrst, pravi nam probleme u toj takvoj situaciji jednoj gdje prosto mi nismo mogli doći na svoje, naravno, taj pas, težak teren, teško uspostaviti pas bilo, tako da na kraju mislim da realno i nismo mogli bolje. Domaća ekipa do kraja meča mogla je do sva tri boda, ali je u tome spriječila prečka kao i opstrukcija gostujuće ekipe, koja se u posljednjih 15 minuta meča više valjala po terenu nego što je igrala. Evo Miljane, ima nekoliko zanimljivih ekipa i u regionalnom centru. Prije svega primijeti se napredak banjalučkih ekipa ove sezone, naprijed ozbiljno radi. Također i ekipa Budućnosti Šargovca je ušla ove sezone i igra solidno. Ekipa Krajine je u vrhu. Da li možda tu ima nekih igrača koji bi mogli u doglednom periodu preći u drugu ligu, eventualno i u vaš tim? Pa sigurno ta baza fudbala je i bitna, taj rang takmičenja regionalna može uvijek dati, to je dobra liga za mlade igrače da se razvijaju. Ekipa Naprijeda, znam iznutra koliko su dobro posloženi, rade organizovano i Naprijed će vjerojatno da se vrati u drugoligaške vode uskoro. Sami ste spominjali da ste vi tu u najboljem geografskom položaju, blizina Gradiške, Banja Luke, tako da imate veliku bazu igrača za vaš tim. Pa jeste, zato nam je u početku smo rekli bitno stabilnost kluba, da budemo prepoznatljivi po tome i onda neće biti problem da dovodimo igrače koji su u blizini. Znači, geografski nam izuzetno odgovara, blizu nam je Gradiška, blizu Banja Luka i u tome tražimo neku svoju šansu da privučemo igrače jednom stabilnošću u klubu prije svega. Pogledat ćemo sada parove i narednog kola. Polet Krajišnik Slaven, Lauš Plamen, Bratstvo 13 Kojevki, Lijevče Naprijed, Sloga Mladost, Svodna Budućnost i Krajina Sloga Dipo. Prelazimo sada u područnu fudbalsku ligu Gradiška. Ovog vikenda na terenima širom Gradiške odigrane su utakmice petog kola, pa pogledajmo sve rezultate. Omladinac Laminci 2-3, Borac Maglajeni Bratstvo 1-5, Župa Obradovac 0-4, Biseri Potkozarje 1-1, Borac Mašići, Mladi Krajišnik 3-2, Borac Šibovska, Polet 4-2 i Torpedo Kozara 2-1. Nakon pet odigranih kola, Kozara ima 12 bodova koliko je ekipa Torpeda, Obradovac 10, po 8 bodova imaju Bratstvo, Laminci, Omladinac i Potkozarje, Biseri 7, 6 bodova Borac Mašići i Polet, koliko ima ekipa borca iz Maglajana. Na 12. poziciji Mladi Krajišnik sa 4, 13. Borac iz Šibovske sa 3 boda i na 14. poziciji ekipa Župe sa samo jednim osvojenim bodom. Emisiju smo počeli prilogom iz 16. finala Kupa Republike Srpske, a ovo je posljednji prilog za danas također iz istog takmičenja. U Brestovčini su igrali ekipe Omladinca i Laktaša, a Laktaši su slavili rezultatom 2-0. Još jedan fudbalski praznik viđen je u gradiškom prigradskom naselju Brestovčina. Pred oko 300 gledalaca Omladinac je dočekao Laktaše u 16. finala Kupa Republike Srpske dr. Milan Jelić. Izabranici Milana Kneževića pružili su dostojan otpor ekipi koja se nalazi u čak tri ranga višem takmičenju. Rano su poveli gosti, već u 4. minuti nakon ubacivanja iz kornera, glavom loptu iza leđa Nežića pospremio je Stamenković. Konačan rezultat utakmice nakon još jednog centaršuta sa desne strane u 78. minuti postavio je Radetić. Sve u svemu, Laktaši zasluženo idu u osminu finala, a ovo je bila jedna od najvažnijih utakmica u istoriji Omladinca, kojeg je tokom svih 90 minuta zdušno bodrila domaća publika.
Pored odličnih igara u prvoj ligi Republike Srpske, ekipa Laktaša je prošla dalje u osmini finala. Evo, susreli ste se sa jednom ekipom iz područne lige. Kako je to izgledalo u Brestovčini? Pa dobro, nama je ta utakmica dobro došla da minutažu damo igračima koji nisu do sad imali neku veću minutažu. Utakmica je bila zahtjevna za nas, Brestovčina se pokazala kao ozbiljan protivnik. Drago mi je zbog samog mjesta da se to vraća fudbal, da ide uzlaznom putanjom. Vidi se da ljudi oko kluba žive za fudbal. Koji su možda dalji planovi u kupu, dolazak što dalje, plasman u kup BiH? Pa vidjet ćemo, maksimalno idemo svaku utakmicu, stvarno smo se tako postavili od početka, svaki trening, svaka utakmica, idemo maksimalno takmičarski, pa gdje na kraju završimo. Evo, ove sezone se vratila ekipa Župe iz Milosavaca, također tu ekipa Podkozarja iz Aleksandrovca, vaše komšije, često trenirate na stadionu u Župi. Kako, šta možete nam reći o te dvije ekipe? Pa ambiciozni su ljudi u klubovima, znam da im teže ide, problem je sa igračkim kadrom, sve teže i teže je naći igrača koji je kvalitetan, a da hoće da se spusti u četvrti rang takmičenja. Imaju te neke probleme unutar kluba. Župa je bila prepoznatljiv drugoligaš prije dosta vremena. Nadamo se da će i oni ići uzlaznom putanjom. Nekoliko vaših igrača iz šampionske prošle sezone prešlo u regionalnu ligu, također i u područnu ligu, tako da igrači koji ne mogu pronaći mjesto kod vas svakako mogu ovim ostalim ekipama. Pa da, to je normalan proces, jednostavno dosta ljudi ima koji rade i to im ograničava. To smo mi imali istu situaciju kada smo išli iz druge lige u prvu ligu, dosta momaka, nije da smo mi htjeli da im se zahvalimo, već jednostavno njihove obaveze nisu dozvoljavale da mogu da nastave ozbiljni rad. Pogledat ćemo sada i parove narednog kola u područnoj fudbalskoj ligi Gradiška. Laminci Kozara, Polet Torpedo, Mladi Krajišnik Borac Šibovska, Podkozar je Borac Mašići, Obradovac Biseri, Bratstvo Župa i Omladinac Borac Maglajani. Prelazimo sada u najniži fudbalski rang u Gradišci, Gradska fudbalska liga. Prethodnog vikenda u najnižem rangu odigrane su utakmice trećeg kola, pa pogledajmo sve rezultate. Stevan Dukić Sloboda 3-0, Vilus i Ratar 4-1, Mladost Romanovci 1-0, a meč Kalem i Bratstvo nije odigran. Na tabeli ekipa Stevan Dukić ima 9 bodova i maksimalan skor koliko je ekipa Vilusa. Sa 6 bodova tu su Kalemi, na četvrtom mjestu Bratstvo i Mladost sa 3 boda. Sloboda i Ratar imaju po 1 bod, a ekipa Romanovaca za sada bez bodova. U narednom četvrtom kolu Sloboda Bratstvo, Romanovci Kalemi i Ratar Mladost, a posljednji susret je meč između ekipa Stevan Dukić i Vilusi. Evo, Miljane, ti si postao upečatljiv trener na terenima širom Republike Srpske, s obzirom da si imao i dobar trenerski put iz Laktaša, također bio si pomoćni trener u Borcu, radio si sa mnogim imenima. Koji su možda tvoji dugoročni ciljevi? Pa dugoročni ciljevi još nešto nisam toliko razmišljao. Trenutno sam fokusiran na fudbalski klub Laktaše. Smatram da tu imam izuzetnu priliku da napredujem kao trener, da se razvijam, a poslije ćemo da vidimo zašto će to biti. Šta možeš posavjetovati mlade ljude koji žele da se bave trenerskim poslom? Pa najviše da treba da vjeruju u sebe, da imaju ambiciju, realnu ambiciju i da vjeruju u sebe, u svoj rad. Također, za jedan uspjeh kluba poput vašeg je potreban i sistem. Kako sistem u klubu, tako sistem u igri. Tačno tako, ali sve mora biti jednostavno jedinstvo. U klubu mi to imamo, znači uprava, kompletna klub, sve je na jednom velikom nivou i ne želim ovom prilikom da izostavim navijače koji, po čemu smo mi postali prepoznatljivi. Miljane, hvala ti što si bio u emisiji Iza linije. Hvala vam. Poštovani gledaoci, bila je to još jedna emisija Iza linije. Vidimo se narednog ponedjeljka.